Dakle, drugo svojstvo ili prvo svojstvo koje je spomenuo uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala od onih koje je izuzeo iz ove propasti, iz ovog odbitka, jeste vjerovanje. Illa alladhina amanu, osim onih koji vjeruju, illa alladhina amanu. A rekli smo da je nemoguće i nezamislivo ispravno vjerovati bez šerijatskog znanja. A spomenuli smo šta je definicija šerijatskog znanja. Zatim kaže dželle šanu wa amilu salihat i koji rade dobra djela. Dakle, drugo svojstvo koje je spomenuo Allah dželle šanu u ovom ajetu jeste rad po znanju. Wa amilu salihat i rade dobra djela. A dobro djelo se u šerijatu ne naziva dobrim djelom osim ako ispuni 3 šarta ili 3 uslova. Prvi uslov je da onaj koji čini to djelo bude musliman. Zato što Allah subhanahu wa ta'ala neće primiti dobro djelo osim od muslimana. وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَا يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Onaj koji bude tražio drugu vjeru mimo islama, koji bude praktikovao drugu vjeru mimo islama, neće biti primljena od njega. I kaže dželle šanu وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Kada govori o nevjernicima na sudnjem danu, kaže mi ćemo donijeti sva dobra djela koja su radili, pa ćemo ih pretvoriti u prašinu. Zbog čega? Zato što nisu bili muslimani. Nisu ispunili ovaj uslov. Drugi uslov da bi se dobro djelo zvalo dobrim djelom jeste da se učini iskreno radi Allaha. Da bude iskreno učinjeno radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato što djelo koje čovjek čini, a nije iskren u tom djelu, Allah neće primiti. Zato što to nije dobro djelo. Čovjek ustane da klanja 2 rekata, ali ustane da klanja da bi ga drugi vidjeli kako klanja. To nije dobro djelo. Iako u vanjštini to djelo je dobro djelo. Međutim, to djelo nedostaje mu jedan uslov da bi bilo ispravno i primljeno kod uzvišenog Allaha, a to je iskrenost. Znači nije iskreno ustao radi Allaha, a samo Allah zna šta je u srcima. I treći uslov je da bude djelo po propisima učinjeno. Dakle, čovjek kada čini neki ibadet ili neko dobro djelo, mora da u tome slijedi sunnet Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da slijedi propise, znači da radi djelo koje je propisano. Ako radi djelo koje nije propisano, to djelo se ne naziva dobrim djelom. Čovjek dođe i kaže ja ću klanjati sada akšam namaz 4 rekata. Zbog čega kaže šta fali 1 rekat, dodamo. Znači umjesto 3 rekata dodamo još 1 rekat i to je 4 rekata, još 1 rekat dodatno. Zijadetu hajr, dodamo još 1 rekat od viška glava ne boli. Jel tako? Dodatnog hajra učinimo. Umjesto 3 rekata, 4 rekata, dodatan rekat, dodatno ću učiti Kur'an, dodatno ću padat na seždu, na ruku. Šta fali? Hajr, dobro. Je li ispravno njegovo djelo? Nije ispravno. Zbog čega nije ispravno? Zato što nije uradio djelo po propisima. Propis je kojeg je propisao uzvišeni Allah da se klanja akšam namaz 3 rekata. I kad bi klanjao 100 rekata neće mu biti primljeno. Kada bi klanjao 1 rekat neće biti od njega primljen. Primljen će biti samo ako ga klanja taj namaz akšam 3 rekata. Dakle, mora činiti djela po propisima. Ili dođe čovjek kaže hoću da klanjam sabahski sunnet 6 rekata. Šta fali? Još 4 rekata dodatno. Da me Allah nagradi da imam još veći sevap. Je li ispravno? Nije ispravno. Dakle, da bi dobro djelo bilo dobrim djelom, da bi se smatralo dobrim djelom, mora da ispuni ova 3 uslova. Prvi uslov je da onaj koji ga čini bude musliman, jer od nemuslimana, kada bi ustao sada kršćanin ili vatropoklonik ili bilo ko drugi, ustao da klanja namaz, a nije prihvatio islam, ne vjeruje da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik, i ustane i klanja 2 rekata, hoće li biti taj namaz od njega primljen? Neće biti primljen. Zbog čega? Zato što nije musliman. Allah neće primiti dobra djela osim od muslimana. Drugi uslov, da bude iskren u svom ibadetu, kada čini to djelo. Ustane da bi ga vidio direktor firme, da bi ga vidio komšija i tako dalje, neće mu biti primljeno dobro djelo. Naravno, islamski učenjaci spominju stanja i situacije kada čovjeku, znači ako taj rijaluk ili pretvaranje dođe na početku ibadeta ili tokom ibadeta ili pred kraj ibadeta, tako dalje, znači ne govorimo o tome da li će mu djelo biti u potpunosti upropašteno ako se pojavi djelimično pretvaranje u toku ibadeta i tako dalje. Znači mi ne govorimo o tome, mi govorimo o onome koji ustane
da klanja ili da čini ibadet ili neko dobro djelo isključivo radi nekog drugog mimo Allaha. Dakle, to djelo neće biti primljeno kod Allaha bez razilaženja među islamskim učenjacima. I treći uslov je da djelo bude učinjeno po propisima. Da bude učinjeno po propisima. Dakle, prvo svojstvo koje je spomenuo Allah je vjerovanje. A rekli smo, vjerovanje ne biva vjerovanjem osim uz šerijatsko znanje. Dakle, da ispravno nauči kako vjerovati. Da straži i uči šerijatsko znanje. Zatim, da radi po tom znanju. Da radi po tom znanju. I znanje je poput stabla. Dakle, znanje je poput stabla, a rad po znanju je poput plodova tog stabla.